ali imamo i stvari koje su tamo otvorene, a koje se tiču Srbije. Vidimo da neki prema Sky komunikaciji koje su objavili tamošnji mediji, da su neki Šarićevi saradnici Darka Šarića nezadovoljni i osjećaju se iznevireno zbog Aleksandra Vučića i Vulina i tako dalje. Pa je logično pitanje, a zašto bi se osjećali iznevireno i šta je onda bio dogovor da se oni osjećaju iznevireno? Mi vidimo čak stidljivo ovde u komunikaciji, mi ne znamo gde je zapravo u Srbiji usko grlo, da li mi dobijamo svu komunikaciju iz inostranstva i da li ako i dobijemo, šta BIA radi sa njom. I MUP, i da li su one otvorene u svim predmetima, ali vidimo da u nekim predmetima postoje vrlo sumnjive stvari, baš u slučaju Darka Šarića za ovaj novi postupak gde je on iz najbezbednijeg zatvora u Srbiji, koji je bio najbezbedniji, zapravo prema optužnici rukovodio kartelom, koristio je taj Sky telefon. I vidimo iz te komunikacije sa njegovim bratom da se on viđa sa ljudima koji su na vrlo visokim funkcijama. Viđa se sa predsednikom Apelacionog suda u Beogradu, sa Markom Parezanovićem, visokim funkcionerom BIA, ali se spominju ljudi koji su očito u samom vrhu vlasti, pre svega Oskar, sa koga se kaže da sve odlučuje, da je on koji se o svemu pita i koji treba da odluči šta će biti sa Šarićem. Kakvi su to dogovori zakulisni sa čovekom koji je optužen da je vodio narkokartel? I evo sad imamo pravosnažnu presudu napokon, ali imamo je tek kada su iz inostranstva stigle Sky komunikacije za druge, za nastavak njegovog rada i zatvora. Tek tada smo mi dobili pravosnažnu presudu u Srbiji za ono ranije, za skoro 6 tona kokaina. Nemamo presudu za pranje novca. I kakve su to veze, zašto su ljudi kada se Darko Šarić, koji su vodili istragu, svi smenjeni? Isto su prošli, to je 2014. kroz tabloidno blato kao danas inspektori. Da. Mi smo jedna zemlja koja proganja policajce koji hapse. I ljudi iz BIA tada su isto dobijali, to je bila ona akcija Balkanski ratnik. Isto su proganjani, smenjivani, isterani iz službe, a Darko Šarić se ubrzo našao na slobodi. Taj postupak je išao drugim tokom sve dok nije stigla Sky komunikacija iz inostranstva. I tu se zastalo. Vrlo je zanimljivo ko su Dolar, ko je Oskar koji se o svemu pita i ko su Edo i Dolar, koji su takođe tu vrlo bitni funkcioneri vlasti. Za Oskara i Edo možemo da pretpostavimo ko je, ali ko su, ali vrlo je neobično da to ne identifikuje, da to nije identifikovano ni MUP, ni BIA, ni institucije, da se ne ide u pravcu tih istraga. Još jedna paralela s Crnom Gorom, u Crnoj Gori se promenila vlast, pa su, onda imamo i neka hapšenja, imamo vrlo jasno otvaranje tih Sky komunikacija. Vidjet ćemo šta će biti za Srbiju, jer očito da ovo nije sva Sky komunikacija, a i ovo je dovoljna, što je za sada otvorena, da se ovde povede ozbiljan slučaj o kontaktima Darka Šarića i te grupe sa ljudima iz vlasti, jer očito da je bilo kontakt, to pokazuje komunikacija iz Crne Gore, gde se direktno spominju predsednik Vučić i ministar, i šef BIA sadašnji. Kako je vaše objašnjenje? To je, znači, glavno to što su svi ti ljudi koje ste pomenuli, Vučić, Vulin, Marko Parezanović, oni su i sada, mislim, oni su sada na vlasti, to je po vama objašnjenje zašto ne može da se primeni istraga protiv njih? Pa ne, vidimo... Zašto se ne pokreće istraga? Vidimo, ni u jednom slučaju za Jovanjicu, da ne bi bilo logično ispitati telefon Gašića, pa bi, ali se ne dešava. Ili Vulina telefon. Ili Vulina, ili... Ili Marka Parezanović možda. Naprimer, da, ili šefa VOA-e. Šta?
A, niti se to ne dešava. I koje je objašnjenje na sudu? Mislim, tamo su prisutna publika, novinari. Pa ne gledaj što to nema tu objašnjenja. To... Mi ne dobijamo objašnjenja. Dobro, kad čovjek, na primjer, Veljko Belivuk na drugom suđenju prizna krivično delo. I šta se događa u tom slučaju? Pa da, čak i za samo malo, ništa. Dobro, on je priznao. Priznao, ali tužilac... A šta on kaže? To više tužilaštvo ništa ne preuzima. Pa ono je... To isto nevjerovatno za samo... Kao novinar pitaju, pa čekaj, čovjek je sad priznao da je on rušio. Nevjerovatno je za samo malo. Evo, tužilac... To do detalja opisu kako je. Tužilac viši u Beogradu je rekao da je taj slučaj zatvoren. To je napisao Ninu u odgovoru na tekst koji sam ja objavio, moj tekst u Ninu, on je napisao odgovor i rekao da je to, slučaj samo malo zatvoren. Znači ono što su postojali fantomi, što je isključena struja, što su dolazili bageri određene firme, što policajac koji je priznao krivicu, kaže da su ga iz vrha vlasti imenuje ljude terali, opisuje da je to bilo organizovano, oni ga čak nisu ni saslušali. Znači, to tužilaštvo više koje vodi... Što dobio građevinsku dozvolu. On je to opisao, on je to opisao i za tužilaštvo. On je opisao, on je dao izjavu Kriku, ali je dao izjavu u prvom osnovnom tužilaštvu, gde on to spominje. Prvo tužilaštvo šalje višem tužilaštvu u Beogradu, koje odbija da ga sasluša. I tužilac, evo, kaže za Ninde, slučaj sama mala zatvorena. Znači, nama su se pričinili fantomi, bageri, isključene struje, ovaj policajac zapravo nije ni postao što je priznao krivicu i ništa se nije desilo. Evo, to je, tako je, kakav je odgovor višeg tužilaca u Beogradu.